U trećem odlučujućem susretu za plasman u finale Srbije u stonom tenisu, sinoć u Zrenjaninu, Banat Spartak 5:5. Stonotenisere Banata nerešen rezultat odveo je u finale, s obzirom da su u prvom meču igrači Banata pobedili rezultatom 6:3, Subotičani u drugom susretu slavili rezultatom 6:4. Igrači Bele Mesaroša neće igrati u ovogodišnjem finalu, sezona je za njih ipak bila uspešna. Ostvojeno treće mesto je ogroman uspeh, jer prošle godine ekipa se borila za opstanak. Od 7. do 9. maja na Paliću će se održati srednje evropsko prvenstvo u jedriličarstvu. Ovo je četvrti put da se ovakva sportska manifestacija održava na Palićkom jezeru. Očekuje se više od 90 takmičara. Veliki broj jedriličarskih klubova želelo je da bude deo ovog sportskog događaja. Veoma nam je drago što svih prethodnih godina, ne samo prve godine nego i sljedećih, dobili smo veoma dobre ocene od ovih sudija i od tog međunarodnog žirija koji kontroliše ovu regatu. Zahvaljujući tome, mi na našem sajtu imali smo preko 10.000 gostiju koji su posetili naš sajt i koji su bili zainteresovani za ovu regatu. Ovo je lepa prilika za sve takmičare uzrasta od 8 do 15 godina da se pokažu kako se bore sa vodom, jer za njih druge prepreke u toku takmičenja nema. Jako je bitno je moment da se čuje o nama, jer praktično ovako Svetska jedričarska federacija prepoznala Palić kao destinaciju i kao akvatorijum gde se može i ima uslova za to da se održavaju ovakve velike sportske manifestacije. Jedriličarski klub Palić također ima takmičare u reprezentaciji Srbije. Reprezentacija Srbije učestvuje na ovoj regati sa 20 do 25 takmičara. Iz jedriličarskog kluba Palić će 6 dece se takmičiti na ovoj regati. Svečano otvaranje zakazano je za sutra uveče od 20. časova kod jedriličarskog kluba. U sva tri dana takmičenja od 7. do 9. maja trke počinju od 10. časova. Dnevno će biti 4 trke. Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, primio je predstavnike košarkaškog kluba Spartak. Kapiten tima Miodrag Dinić zahvalio se u ime igrača na podršci koju je klub imao u sezoni 2009-2010. Od samog početka mi smo verovali da možemo napraviti taj uspeh. Radili smo naporno na čelu sa trenerom Blagojem Ivićem i to nam se na kraju isplatilo tako što smo ligu završili bez jednog poraza. Sad pred nama su sad novi zadaci, nove obaveze, ovo što je rekao predsjednik, nadam se da će se ispoštovati, da probamo da napadnemo i tu prvu ligu i da vratimo Spartak tamo gdje mu jeste mesto, znači u prvoj ligi. Na upravi kluba je da misli o narednoj košarkaškoj sezoni koja neće biti laka. Igranje u prvoj B saveznoj ligi zahteva veća finansijska sredstva, ali i ekipe su kvalitetnije. Zoran Terzić, prvi trener ženske seniorske reprezentacije Srbije, saopštio je spisak od 25 igračica za drugu evropsku ligu. Na spisku Zorana Terzića su i dve igračice Spartaka, Kristina Češljar i Sara Klisura. Odbojkašice Srbije, pobednice premijernog izdanja Evropske lige 2009. igraće u drugoj evropskoj ligi u A grupi sa Bugarskom, Rumunijom i Velikom Britanijom.